Broj novo obolelih od koronavirusa u Novom Sadu ima trend pada. Brojke su počele da budu dvocifrene. U nedelju 24. januara bilo je manje od 70 zaraženih. Imunizacija također ima dobar trend. Za sada je na Novosadskom sajmu vakcinisano 15.000 sugrađana. Na vakcinaciji je stalno angažovano 12 ekipa na isto toliko punktova. A pre svega nas raduje činjenica kako ide proces imunizacije putem vakcina i organizacije punktova na Novosadskom sajmu. Juče smo borili rekord u pogledu broja vakcinisanih i 3267 građana je juče na Novosadskom sajmu vakcinisano, što je više nego duplo u odnosu na prvi dan, a to je bilo na bogojavljanje 19. januara. Mi smo za 4 dana povećali za 110-120% broj vakcinisanih. Povećali smo broj punkteva, odnosno tih prostorija za vakcinaciju, povećali smo broj logistike, odnosno IT stručnjaka koji unose podatke o svim ljudima koji prime vakcinu. Novi Sad je u nedjelju dobio 5.000 novih Sinopharmovih vakcina. Kad bi ovakav tempo držali, mislim da bi do kraja marta mi došli do onog broja koje je profesor Petrović rekao da bi bio početno dobar za kolektivnu imunizaciju, to je od 80 do 100.000, pa plus mi koji smo preležali koronu, onda možemo reći da imamo jednu stabilizaciju epidemiološke situacije. Tako da, juče smo dobili novu količinu Sinopharmovih vakcina, naravno strane države, i to ide zaista na zadovoljstvo svih nas. I ne pamtim da smo dobili toliko poruka podrške i zahvalnosti građana kako je sve organizovano. Zaista, vrlo sam ponosan na sve ljude koji učestvuju u tome, odlično rade i pre svega sam zahvalan građanima koji su razumeli da je besmislena priča o napadima na vakcine i da je ovo jedini put da pobedimo COVID, da je ovo borba za živote i zdravlje naših građana, ali da je ovo i trka za ekonomiju. Gradonačelnik se zahvalio volonterima Crnog krsta koji pomažu sugrađanima kod čekanja i prijave za vakcinaciju. Naveo je da medicinski radnici Doma zdravlja i Instituta za javno zdravlje Vojvodine odlično obavljaju ovaj posao.